Republička inspekcija za drumski saobraćaj u drugom kvartalu ove godine izdala je 49 prekršajnih naloga za prekršaje predviđene zakonom o prevozu putnika u drumskom saobraćaju i zakonu o prevozu tereta u drumskom saobraćaju u iznosu od 1,75 miliona dinara. Obavljen je 41 inspekcijski nadzor. Šumarsko-lovna inspekcija obavila je 61 kontrolu i oduzela 226 kubnih metara ogrevnog drveta. Podneto je 39 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka za bespravnu seču i promet posjećenja posečenog drveta. Inspekcija rada je tokom 258 nadzora pronašla osam osoba koje rade na crno i nisu prijavljene na obavezno socijalno osiguranje. Podnjeto je 20 prekršenih prijava. U drugom kvartalu inspektori beleže dve teške i jednu laku povredu. Vodni inspektori obavili su 18 kontrola, 9 vanrednih. Obavljeno je 28 nenajavljenih nadzora. Tržišne inspekcije kontrolisala je između ostalog promet robe u prehrambenim i neprehrambenim prodinim objektima, promet robe na pijacama i pruženje usluga i rešavanje reklamacije na pružene usluge. Zdravstvena inspekcija obavila je 29 inspekcijskih nadzora i šest službenih savjetodavnih poseta u cilju kontrole primjene propise iz oblasti zdravstvene zaštite. Aktivnosti su bile usmerene i na preventivno delovanje i pruženje građanima Značajne informacije u vezi s provođenja propisa iz oblasti zdravstva. Republička veterinarska inspekcija radila je nadzor u okviru svog delokruga rada. Na snazi je i dalje objedinjeno rješenje o proglašanju lovišta na teritoriji pirotskog okruga zaraženim područjem od afričke kuge svinja kod divljih svinja. U drugom kvartalu nije bilo novih slučajeva afričke kuge svinja. Izveštaje su podnele inspekcije za zaštitu životne sredine, turistička i sanitarna inspekcija.